Sada dajem riječ poslaniku Milanu Kneževiću. Imate kao komentar? Izvolite. Što neću govoriti o trotinetima i rolerima, da li je neko pod utjecajem alkohola vozio roler ili trotinete. Da kažem, mi se često desi na ovim migovim biciklističkim stazama da vidim vlasnike pasa, njihove ljubimce, mrtve pijane i pasi i kućni ljubimac. Sad mislim da to nema veze sa saobraćajem, ali možda će neko u narednom periodu razmatrati tu priču kako se voze roleri pod, u pijanom stanju. Međutim, svakoga brine ono što mu je najvažnije. Nekoga trotineti, nekoga državni udar. Ja sam ovdje saopštio jednu vrlo optužujuću stvar za vašeg saradnika gospodina Pejanovića. Ja bih samo volio da mi neko pomogne i saopšti da li je istina ovo što sam ja rekao gospodine Nuhođiću. Jer nije lijepo da živim u zabludima, da Duško Radović kaže mnogo je časnije živjeti u sopstveni nego u tuđim zabludama. Evo ja ovdje imam, gospodine Brajoviću, dopis Ministarstva unutrašnjih poslova, Upravi policije, Sektor kriminalističke policije, koji je nastavljen na gospodina Dragana Pejanovića, a piše: za potrebe specijalnog policijskog odjeljenja potrebno je obezbiditi iz magazina Komisije za viškove naoružanja 45 automatskih pušaka kalibra 7.62x39 AB2 i B1 i 2.500 metaka za iste radi korišćenja za operativne potrebe ovog odjeljenja u kodnoj akciji pod nazivom Štit. S poštovanjem, obradio Vladan Lazović, bratanić Zorana Lazovića, a rukovodila specijalnog policijskog odjeljenja Dragan Radunić, odobrio, odnosno ovdje piše saglasan, D. Pejanović, 14.10.2016. godine, dva dana pred izvođenje državnog udara. I ja samo želim da mi se ovdje saopšti je li ovo tačno. Da li je tačno, gospodine Pejanoviću, da ste vi dali saglasnost po zahtjevu specijalnog policijskog odjeljenja kojim rukovodi Dragan Radunića, koji je pod ingerencijom Milivoja Katnića, da se izda 45 kalašnjikova? Da li su ti kalašnjikovi smješteni u zamrzivač i u frižider u kući visokog policijskog funkcionera Siniše Stojkovića? I da li je to sve rađeno za potrebe državnog udara? Ako jeste, onda, gospodine Pejanoviću, vi treba da budete osuđeni 5 godina zatvor. Treba da bude osuđen ovaj Lazović. Treba da bude osuđen Radonić. Treba da bude osuđen Katnić. Vi ste nabavili oružje. Nismo mi. Vi znate gdje se nalazi oružje. Vi ste jedini imali kontakt sa Pajom. Vi ste jedini imali kontakt sa Sinđelićem. U konačnom, smatram da je vrlo važno da vidimo i da čuje čitava Crna Gora da li je tačno da je policija nabavila oružje za državni udar i da je u stvari policija izvela državni udar na dan 16. oktobra. Zahvaljujem. Nema želje za komentarom ove vaše priče. Poslaniče Knežević, izvolite. Slobodna Crna Goro, i vi u ZIKS-u, imao bih potrebu da pitam predstavnike ministarstva da smo kojim slučajem ranije potpisali ovaj sporazum, recimo negdje posle 16. oktobra 2016. godine, da li bi, gospodine ministre, Saša Sinđelić pod imenom Aleksandar Sinđelić vladinim avionom mogao da dođe u Crnu Goru, da ne pređe ni jedan granični prelaz, da o tome ne postoji ni jedna evidencija u Ministarstvu unutrašnjih poslova i na graničnim prelazima i da volšebno postane Aleksandar. Da kao takav, s pomoć sudije Borisa Savića i specijalnog državnog tužilaštva, dobije status svjedoka saradnika, da mu se kao takvom potvrdi optužnica i da se na osnovu takve optužnice sudi liderima DF-a i da budu osuđeni na 5 godina prvostepene presude u kojoj je Saša Sinđelić i dalje Aleksandar. Ovo vas pitam zato što vi u obrazloženju ovog sporazuma govorite da će se time unaprijediti borba protiv terorizma, prekograničnog kriminala, ilegalnih migracija. Sudija Boris Savić je u jednoj polemici sa Demokratskim frontom saopštio da je Saša Sinđelić uredno prešao
na određenom graničnom prelazu. Ja vas sad pozivam da mi saopštite na kom tom je graničnom prelazu Saša Sinđelić uredno ušao u Crnu Goru 29. oktobra kad su ga doveli Milivoje Katnić i Saša Čađenović. U februaru 2018. godine, nakon gostovanja u emisiji kod Darka Šukovića, Saša Sinđelić je saopštio da je dobio status svjedoka saradnika. Kad sam ja to saopštio Suzani Mugoši, ona je podigla krivičnu prijavu protiv mene zajedno sa Dragicom Vuković, rođenom sestrom od strica najvećeg prevaranta i hoštapera u Crnoj Gori Veselina Mujovića. I onda je napustio Crnu Goru. I sad vas pitam, na kom tom graničnom prelazu je Saša Sinđelić u februaru 2018. godine napustio Crnu Goru, a ja sam dobio krivičnu prijavu zato što sam govorio istinu da se presuda nalazi u fioci. A da sam bio u pravu i da je bio u pravu Saša Sinđelić, nažalost jednom da budem u pravu i on i ja, Suzana Mugoša mu je u julu nemušto potvrdila status svjedoka saradnika uz obrazloženje da je on govorio istinu. Onda se dešava u martu Valeobrt da na jednoj televizijskoj emisiji na dva snimka gospodine Nuhođić on saopštava da nije govorio istinu. I onda u junu mjesecu ovdje Katnić kad je istakao kandidaturu za papu saopštava javnosti Crne Gore da je Saša Sinđelić opet sad iz Srbije pobjegao u Crnu Goru od nas. Od nas koji smo bili u Crnoj Gori, on je pobjegao iz Srbije. I da li ste vi preduzeli ikakve radnje u tom pravcu da otkrijete ove navode, da podignete krivičnu prijavu protiv mene, zato što sam ja krenuo da ubijem Sašu Sinđelića po navodima Milivoja Katnića? Zato želim da mi kažete da li bi ova sporazum mogao da zaustavi ovu anomaliju o prelasku Saše Sinđelića u Crnu Goru u junu mjesecu 2019. godine. Molim vas da mi kažete na kojem graničnom prelazu je prvo 2016. ušao u Crnu Goru, zatim 2018. napustio Crnu Goru i 2019. ponovo ušao u Crnu Goru Saša Sinđelić. Također, meni je vrlo bitno, obzirom da se sad vodi veliki hibridni rat protiv Crne Gore koji je započeo 2002. 2003. godine kolektivnim silovanjem i orgijama nad onom nesrećnom Moldavkom SČ, da mi kažete, ako nije tajna, mislim da nije tajna, jer je gospodin Katnić donio i notes, donio i monografije, donio i pare uživo, iako je istraga u toku, da li ste uzimali DNK od Sita Rakočevića, koji je formalno pravno vlasnik kuće pod Goricom, u kojoj je snimljen Migo Stijepović i snimljen Duško Knežević. Da li ste odradili tu radnju? Jer evo sad čitava Crna Gora saznaje da je to kuća Sita Rakočevića. Da li to znači da je Sito Rakočević, gospodine Nuhođiću, snimao Duška Kneževića neovlašteno i snimao Miga Stijepovića? Da li ćete nam saopštiti ko je uzeo DNK od vlasnika kuće pod Goricom, ulici Risna Stijevovića pod imenom Goran Sito Rakočević, i da li ima njegovih otisaka na tom zeleno-plavom notesu koji je u stvari S-400 hibridnog rata protiv... Hvala. Izvolite, izvolite. Izvolite, kolega Knežević. Samo zbog zabrinutosti za bezbjednost i zdravlje građana. Pošto je gospodin Nuhođić rekao da je 20 tona hašiša nađeno u Jadranskom moru, da li mi možemo tu ribu da konzumiramo? Jer ako je to nađeno u Jadranskom moru, ko ti ga zna kako su te ribe bile naduvane i nadrogirane gospodinu Nuhođiću? Samo da nam pojasni da li je to bilo na brodu ili u moru. Hvala, poslanice Knežević. Posle ministra, znate da nema pitanja. Evo, pojasnite i da završimo raspravu. Teritorijama vode Italije i u saradnji sa italijanskom policijom. Znači, mali... Sad je lakše da su ribe zdrave. Slijed struje na Jadranskom moru garantuju da nije se vratilo kod nas, tako da mogu konstatovati da smo završili predlog zakona o potvrđivanju sporazuma između strana Konvencije o policijskoj saradnji u Jugoistočnoj Evropi i da smo ovim završili rad za danas. Ja se zahvaljujem svim učesnicima.
Sutra nastavljamo sa trećom posebnom sjednicom, premijerski sat i pitanje poslanika u 12 časova. Zahvaljujem.